Milice, kažite nam kako je situacija sa koronavirusom uticala na sektor trgovine? Šta kažu podaci Privredne komore? Sektor trgovine je jedan od rijetkih sektora koji je nastavio sa radom i u novonastaloj situaciji, uz izuzetak određenih djelatnosti koje pripadaju sektoru trgovine. Tako da se može reći da je jedan od sektora koji će u manjem obimu osjetiti negativne posljedice ovog koronavirusa. Međutim, i od početka, od uvođenja mjera, postojala su neka ograničenja za sam sektor. Podsjetila bih na neka od njih. Određene zemlje su bile zabranile izvoz određenih proizvoda, međutim, taj problem se brzo riješio preusmjeravanjem nabavki iz drugih zemalja i naloženjem rješenja i sa spomenutim zemljama. Zatim, problem je bio i zadržavanje vozača na granici, što je usporilo transport robe jer su vozači zadržavani u karantinu. Međutim, brzo se našlo rješenje i za tu poteškoću. Zatim, donešena je mjera da majke, odnosno roditelji djece do 11 godina budu oslobođeni obaveze na rad, što je stvorilo nedostatak radnika u trgovini, koja je inače bila pod pritiskom zbog pojačanog prometa i zbog opterećenja na zaposlene u maloprodajnim objektima. Privredna komora se u novonastaloj situaciji pominje kao izvor informacija kada je u pitanju snabdjevenost, stavovi privrede po određenim pitanjima, objedinjavanje predloga i zahtjeva privrede. Koja je to neka aktivnost i kakve vi možete odgovore u ovom trenutku da date? Privredna komora je od početka izbijanja koronavirusa svakodnevno u situaciji sa privrednicima i u kontinuitetu pratimo dešavanja na tržištu, sve probleme sa kojima se suočavaju privredna društva. Također realizujemo istraživanje putem online upitnika i na taj način sakupljamo stavove privrede i njihove predloge za prevazilaženje negativnih posljedica. U tom istraživanju do sada je učestvovalo oko 300 privrednih društava i oko 90% njih je kazalo da već osjećaju negativne posljedice koronavirusa. Oko 17,8% je učestvovao sektor trgovine na veliko i malo i oni su saopštavali da su najčešći problemi sa kojima su se suočavali pojačana kupovina osnovnih životnih namirnica i brzo trošenje zaliha istih, zatim pad prometa, osim za osnovne životne namirnice i ličnu higijenu, zatim usporene procedure nabavke roba, nemogućnost pronalaska vozača, pogotovo za dovoženje robe iz zemalja koje su označene kao žarište epidemije, zatim zatvaranje objekata u tržnim centrima, potpuno obustavljanje rada za pojedine djelatnosti. Mi smo u svakodnevnoj komunikaciji sa državnim organima, učestvujemo u operativnom štabu za podršku privredi i zastupamo interese privrede i argumentovano iznosimo njihove predloge za rešavanje novonastale situacije. Šta vi mislite, gospođo Tomašević, koje su to mjere koje bi bile djelotvorne za ublažavanje negativnog uticaja na poslovanje sektora trgovine? Što se tiče sektora trgovine, veoma je značajno da se održi redovna snabdjevenost tržišta, a to će se u tom smislu je veoma važno da se ne zatvaraju granice sa susjednim zemljama za robe široke potrošnje i za osnovne životne namirnice, kao i da se ne stvaraju dodatni troškovi za transport i da se ne gubi dugo vremena u transportu. Također, ono što bi bilo značajno za sektor trgovine je da se limit izloženosti carinske garancije za odloženo plaćanje carinskog duga poveća se 30 dana na vrijeme trajanja novonastale situacije i mjera koje uvodi vlada. Zatim, da se naknade, odnosno zarade za majke, odnosno roditelje djece do 11 godina koji su oslobođeni obaveze na rad, da se oslobode poreza i doprinosa. Također, bilo bi značajno i da se omogući da se povraćaj PDV-a skrati na 30 dana. Privredna komora
je učestvovalo u donošenju prvog seta mjera koje je vlada donijela. Takođe sada prilikom definisanja drugog seta mjera vlade mi ćemo dati doprinos da se negativne posljedice po privredu što manje osjete. Ono što će biti doprinos privredne komore u svemu tome jeste da će stručna služba u narednim danima predložiti upravnom odboru i skupštini privredne komore kao najvišim organima da se privredna društva koja su morala potpuno obustaviti rad u ovoj situaciji oslobode članskog doprinosa za privrednu komoru, a da se oni čije poslovanje bilo ugroženo da se odloži plaćanje da. Članskog doprinosa. Evo, samo za kraj mi kažite kako će država, šta misle da se izbori sa problemima ovim na koje sektor trgovine nailazi, koje ste u prethodnom izlaganju iznijeli? Ono sve što je potrebno da se sprovede da bi moglo da se funkcioniše. Pa, kao što sam već rekla, vlada priprema drugi set mjera podrške privredi. Što se tiče trgovine, pomoć je najviše potrebna onim djelatnostima koje su u potpunosti morale da obustave rad. Kao i za sve ostale djelatnosti i za trgovinu je veoma važno da se sačuva djelatnost, resursi, radna mjesta. U ovom drugom setu mjera koji vlada donosi, on je više se odnosi na ekonomski aspekt pandemije. I tu će radna grupa će klasifikovati privredna društva na ona koja su potpuno morala da obustave rad, na ona čije je poslovanje ugroženo i ona koji su nesmetano nastavili sa radom i u ovoj situaciji. I vjerovatno će fokus biti na ove prve dvije grupe. Mjere će biti lokalnog i državnog karaktera. Uglavnom će se odnositi na oslobađanje i odlaganje plaćanja obaveza. Gospođo Tomašević, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.